Zdravo, danas ćete vidjeti jednu jako zanimljivu partiju, u pitanju je sicilijanska odbrana. Sa belim figurama imate Rašida Gibijatovića Hemetinova, a njegov protivnik sa crnim je Enrico Paoli. Inače u pitanju je Najdorf varijanta sicilijanske odbrane, posle čega beli Rašid razvija lovca napadajući crnog skakača. Šta se dalje dešava? Crni igrao je 6, došla je tu dama na f3 i nakon razvoja lovca reklo bi se da crni sprema mesto za malu rokadu. Beli već rokira. Nakon dolaska dame c7 dolazi top na g1, priprema se polako za napad i nakon razvoja drugog lovca već beli kreće u napad. Igra g4. Posle razvoja zadnje figure crnog, reklo bi se da će rokirati nakon toga, ali beli vraća svog lovca, praveći mesto za dalji prodor pešacima i ujedno se vraća da zaštiti svog skakača. Bio je i u pravu. Nakon pešaka h6 došao je pešak h4, očigledno da beli pritisak vrši sa te strane, zato i crni sprema za početak topa na c8, top i dama, kao što vidite, direktno napadaju, indirektno u stvari napadaju kralja, pošto su tu su za sada još figure. Nakon ovog poteza počinje prodor g5, napad na skakače pešaka, dolazi do razmene figura i ovog puta crni odlučuje pre nego što povuče svog skakača da napadne, napada damu i dama se pomera na polje g2. Nakon toga crni je igrao skakačem g8. Možda bi bolji potez bio da je išao skakačem na g4, ali bilo kako bilo, skakač se vratio na početno polje, posle čega je krenuo napad i pešakom f4. Ovog puta pešak napada drugog skakača, on se pomera na c4, vršeći kontranapad na lovca, a beli uzima i dolazi do razmene. Posle razmene ovih figura, nastavljeno je s pritiskom f5, crni sa sve strane kreću u napad b5, dolazi kralj na b1 i nakon b4 ideja je da se otvori, to je skloni skakač i otvori ova kolona c, kao što vidite top i dama prete belom kralju. Beli naravno nastavlja s pritiskom sa svoje strane, on igra g6. Ovog puta crni je odlučio da igra e5. e5 je zanimljivo zato što on je pokušaj da se skloni jedini branioc polja pešaka c2, u slučaju otklanjanja skakača koji je na c3 i uklanjanju skakača koji je na d4, naravno beli bi se našao u jako nezgodnoj poziciji. Šta se dalje dešava? Nakon napada na ovog skakača, beli, to jest Rašid, odlučuje da igra sledeći. On igra g3. G3 je napad na damu, naravno žrtva skakača, dama je uzela skakača c3 i ostavila vremena belom da nastavi sa svojim napadom, a napad je bio pešak uzima f7, dajući šah crnom kralju koji se povukao posle ovog poteza na polje d8. Ovde ćemo se zadržati jedan mali momenat i vratit ćemo se ovaj potez unazad da vidimo kakve su bile mogućnosti i šta bi se možda desilo da je crni prihvatio i uzeo pešaka f7. U slučaju uzimanja ove figure bio bi naravno napadnut od strane dame, dat bi mu bio šah i pomerio bi se verovatno na polje f8. Možda bi dalje napad usledio skakačem, skakač napada kralja, još jedan šah. Vidite situaciju da kralj nema slobodnih polja, znači prisiljen je da otkloni ovaj napad, žrtvujući svog lovca, i ovaj lovac bi vjerovatno bio uzet od strane pešaka.
Da li bi to bilo dobro po belog? Šta mislite? Crni bi najverovatnije nastavio napad dama uzima c2, dajući šah. Kralj bi bio prisiljen da se pomeri i nakon ponovnog šaha od strane dame još jednom bi se povukao na b1. Došlo bi do ponavljanja istog poteza i nakon još jednog šaha i još jednog ponavljanja našli bi se u situaciji da dođe do remija i do podele poena. To bi bilo svakako bolje po crnog. Ali u ovoj našoj partiji crni nakon napada pešakom odlučuje da pokuša da spase svog kralja i ide na polje d8. Videli ste, pešak uzima f7, napada kralja i u ovoj partiji Paoli igra kraljem d8. Nakon tog pomeranja nastavljeno je sa pritiskom, dama je uzela pešaka g7, preteći naravno topu, kralj, to jest crni za početak uzima skakača, eliminiše jedinog branioca koji je štitio polje c2 i reklo bi se da crni i nije toliko loše posle naravno povratnog uzimanja lovcem. Napadnuta je dama, ali je dama uzela pešaka i ujedno iskoristila priliku da napadne kralja. Kralj se povlači na polje a1. Crni izvlači iz svog topa. Sada vidite situaciju da top i dama zajedno prete belom kralju, prete naravno matom. I šta mislite, šta igra beli? Da li se stvari beli izvuko iz ove situacije? Beli igra interesantnim potezom, nastavlja sa napadom, lovac napada kralja i daje mu šah. Naravno, crni je bio u nezgodnoj poziciji, bio je prisiljen da štiti, igra topom i štiti od šaha, ali već nakon toga dama uzima skakača, dajući šah i ovde je partija prekinuta. Crni je predo, ali verujem da vas zanima kakav bi bio kraj ove partije. Postoje recimo dve varijante. U prvoj varijanti crni štiti lovcem i dama uzima lovca. A ako se vratimo ovih par poteza nazad, imat ćete i drugu varijantu da štiti drugim lovcem i nakon uzimanja tog lovca biva još jednom napadnut kralj i dat mu šah, tako da mora da štiti i lovcem e8, nakon čega je dama uzima e8, isto bi bio mat. Evo, to je ta partija, nadam se da vam se svidela i nadam se da ću da lajkujete. Pozdrav!